بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور. Onaj koji je 7 nebesa jedna iznad drugih stvorio. Ti u onome što milostivi stvara ne vidiš nikakva nesklada, pa ponovo pogledaj vidiš li ikakav nedostatak. Prva stvar kaže Allah subhanahu wa ta'ala, onaj koji stvorio nebesa i zemlju, 7 nebesa, šta? Tibaka, stvorio Allah subhanahu wa ta'ala 7 nebesa. Jedno za drugim i jedno iza drugih. Allah subhanahu wa ta'ala se obavještava da ima 7 nebesa. Da mi recite, da li mi vidimo prvo nebo? Gdje li? Mi vidimo jedan mali djelić prvo nebo. Što znači da mi ništa ne vidimo, braće. Pa Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, braćo, ova nebesa. Ukrasio ih sa zvijezdama. Nije znači samo stvorio nebo i stao na to nebo. To je Allah veličini. Nego je su malo od dunjaloško nebo ukrasio šta? Sa zvijezdama. I precizno ih postavio svaku na svoje mjesto svoga. I daje nama izazov, pogledajte nebesa. Pogledajte nebesa i daje nam nakon toga izazov kakav je sad će nam doći. Zatim kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala u ajetu, da Allah subhanahu wa ta'ala stvorio 7 nebesa, da u stvaranju milostivo kad gledaš ova nebesa i svemir nećeš vidjeti nikakav nesklad. Šta je ovo? Ovo isto ulazi u onaj početak sure kad kaže Allah subhanahu wa ta'ala za sebe tebarek, da je on tebarek, da on uzvišen. I ovo ukazuje na Allahu subhanahu wa ta'ala uzvišenost, i ovo ukazuje na Allahu subhanahu wa ta'ala veličinu i ukazuje na Boga koji je istinski Bog, ne lažni Bog. Ne lažna božanstva koja nisu stvorila ovo, ne lažna božanstva koje neki drugi obožavaju, smatrajući da si božanstva, a kad iste te ljude upitaš da li su ta vaša božanstva mimo Allaha stvorila nebesa, zemlju, kosmos, da li oni određuju na ovome svijetu, reče ko? Ne, to pripada Bogu. Razumijete, gledajte zaput. Sami sebe pobijaju. Pa nakon toga što je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u prijašnjem ajetu, da stvara život, da stvara smrt, nešto što ti jednostavno ne posjeduješ, nakon toga ukazao ti nakon toga na najveće stvaranje koje mi ljudi vidimo. A to su ova nebesa. Kao da ti kaže da hoćeš veći pameti. Sad ovo nije više nego jasno. Pa Allah mi samo sunce i dokaz. Kako? A nauka je rekla, ako bi bilo malo bliže da bi se spalo ili ako bi bilo malo dalje... Ako je bilo malo bliže, ne bi te bilo. Ako je bilo malo dalje, ne bi te bilo. Koga je stavio na to mjesto čovječe? Allah mi svi ljudi ovoga svijeta kad bi se skupili od Adem pod zadnjeg čovjeka koji će umrijeti. Kad bi pokušali samo malo da ga pomjere, ne bi uspjeli to. Ne možemo da mu se približimo kamoli da ga pomjerimo. Da mi recite ko mu daje vatru, ko loži drva u onom šuzu. Ko loži drva? Subhanallah. Jer samo od sebe to sunce živi? Tako Allah ne živi. Nego živi zato što Allah rekao budi i ono bude. I ono biva. Onako kako je su. Allah akbar. Tako da Allah subhanahu wa ta'ala stvorio ova nebesa sa svojom moći i sa svojom silom. I subhanallah svojim znanjem i svojom mudrošću ukrasio da učinio da budu takva kakva jesu. Allahovo kaže suna. Arabi kad kažu nešto, na primjer tvornica izbacuje nešto i proizvodi, kaže sana je tu stvar. Proizvodi tu stvar. Allah za sebe kaže sana Allah, suna Allah, kao Allahovo stvaranje. Kao ono Allahovi proizvodi. On to je proizvod, on to stvara, on to radi, on to dijeli da to bude tako. Kaže, ali kakvi su ti proizvodi koji izlazi? Kako su to Allahova stvorenja? Kaže, el-ledi etqane kulle šeji, koji je, kaže, svaku stvar etqane. Što znači etqane? Znači utančio, detaljno je postavio, napravio onako kako jeste. To je Allah gospodar svjetova.
I zato sad, nakon ove sure, možda kad uđeš u namaz, kažeš Allahu ekber, nakon samo 2-3 ajeta, možda ćeš sliku Allahu imati malo drugačiju. Subhanallah. Kad kažeš Allah je najveći. Isto tako, i gledajte sad ovo, molim vas. Ovaj ajet isto udara na mušrike, na nevjernike, na ljude koji su uzeli druga božanstva mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova. Te molim te, uzmite bilo koje božanstvo koje je uzeto na ovoj planeti, da se obožava mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, gospodara svjetova. Bilo koje božanstvo. Uzeli su Isusa kao sina Božjeg. Uzeli su mušrici šta? Kipove kao božanstva. Filozofi su i drugi uzeli zvijezde kao božanstva. U Indiji su uzeli kravu kao božanstvo. Molim te, Allah ti dao razum, samo malo razmisli. Samo malo, ne trebaš ušte puno. Šta je ta božanstva i kakav utjecaj ta božanstva imaju na čitav kosmos? I da li su ta božanstva i kod njih stvorio taj kosmos? Ili ba delimično utjecao u stvaranju tog kosmosa? Odmah ćeš reći odgovoriti ne. Pa vrati se od Allah, gospodar svijeta. Sud Allah, Allah u stvaranju. Allah u stvaranju. Šejh Salih al-Muhamisi kaže, ko kaže dokaže da neko drugi stvara mimo Allaha, slobodno ga obožava. Slobodno ga obožava. Jer zaslužuje to. Međutim, nema ništa od toga. Da li ljudi stvaraju? Dajte mi da se mora. Da li ljudi stvaraju? Ko je rekao stvaraju? Stvaraju 100 auto, kuće i to. Stvaraju automobile, kuće i ove stvari. Međutim, kako da ja tvrdim da je jedini stvoritelj Allah? Ničega stvaraju. Kakve razlike između stvaranja njegovih stvorenja i stvaranja Allaha svog gospodara svjetova? Košti stvari koje već Allah pričao. Ovo što on kaže, Allah stvara iz ničega nešto. A mi od nečega stvorimo nešto. U stvari šta? Mi ljudi oblikujemo samo stvari. Allah je stvorio. Razumijete? Evo auto, na primjer. Čovjek stvara auto. Od čega stvori auto? Tako što su uzeo željezo, istopio si ga pa si ga oblikovao, dao mu šta on u osnovu. Pa su uzeo aluminij pa si ga isto šta polijepio. Pa si uzeo plastiku pa si napravio farove. Međutim, da li si ti stvorio željezo? Da li si stvorio plastiku? Da li si stvorio, ne znam stvarno čega se plastika stvara, mora se vratiti osnovu, nije plastiku, nego da li si stvorio tu osnovu čega se stvara šta? Plastika. Razumijete? Da li si stvorio to, eto šta ja znam, papir, od čega se papir spravi? Jesi li stvorio drvo? Subhanallah. To je razlika između našeg i Allahu stvara. Allah je jedan jedini u tome što osnove stvara i mi, da nemamo željeza i drveća i mnogi drugi stvari, ne bi živjeli u ovom svijetu.